Jedan od ciljeva obilježavanja Dana Vojske Republike Srpske i Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka Oružanih snaga BiH jeste da generacije mladi saznaju više o događajima iz bliske, ali dalje prošlosti. Mladi treba da budu ponosni na Vojsku Republike Srpske, koja je odbranila Republiku Srpsku i čiji je jedini cilj bio da zaštiti srpski narod na njihovom vjekovnom ognjištu. Rekao je danas u Ugljeviku komandant Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka Sreten Milošević. Naglasio je da je formiranje Vojske Republike Srpske 12. maja 1992. godine bila mudra, hrabra i istorijski opravdana odluka. Sama Vojska Republike Srpske kao jedinica, kao sila je postepeno narastala, proizašla iz našeg naroda i jedini cilj je bio da se zaštiti narod na njihovom vjekovnom ognjištu, srpski narod, s druge strane da odbranimo teritoriju, da stvorimo Republiku Srpsku. Nažalost, sam proces taj imao je i određenih gubitaka i mi svakako i u našim aktivnostima koristimo svaku priliku da se na najbolji mogući način odužimo svim onima koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku i mi moramo da njegujemo njihova djela. I ne samo mi koji smo bili učesnici u ratu, nego obaveza nam je i to da prenesemo na mlađe naraštaje kako bi upravo sačuvali sjećanje i ispriječili zaborav na te ljude koji su dali ono što je najvrednije u temelje Republike Srpske i kako bi mi danas mogli da živimo u slobodi. Ove godine navršava se 31 godina od osnivanja Vojske Republike Srpske i 18 godina postojanja Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka. Danas je obilježena i 31 godina od formiranja Prve Majevičke brigade, koja je odlikovana ordenom Nemanjića. Predsjednik boračke organizacije Ugljevik Jovan Marinković kaže da je Prva Majevička brigada bila veoma značajna u odbrambeno-otadžbinskom ratu, kroz koju je prošlo 3.500 boraca, od kojih je 301 poginuo, a 648 ih je ranjeno. Prva Majevička brigada je imala izuzetno dugu liniju od Zvornika, Majevice i gore do Tuzle, Teočansko ratište, Brčansko ratište i pored svih tih ratišta naše jedinice su slate širom Republike Srpske gdje su se dokazivale posebnom odvažnošću i hrabrošću. Naša brigada je odlikovana ordenom Nemanjića i moram da istaknem da smo imali i komandanta heroja pukovnika Milana Jovića koji je isto odlikovan ordenom Nemanjića za ratne zasluge, a poginuo je vodeći brigadu u čišćenje neprijateljskog terena. Prvoj Majevičkoj brigadi bilo je predodređeno da čuva relej stolice na Majevići. Imala je kompleksno ratište, odbrambeni položaj prema Teočaku, odbrana releja i angažovanja širom ratišta u Republici Srpskoj od Glamoča pa do Sarajeva. Skupština Srpskog naroda u BiH na zasjedanju Banja Luci 12. maja 1992. godine donijela je odluku o formiranju Vojske Republike Srpske. Postojala je od 12. maja 1992. do 1. januara 2006. nakon čega je ušla u sastav Oružanih snaga BiH. Kroz Vojsku Republike Srpske prošlo je 210.000 boraca, a 23.801 njen pripadnik položio je život u odbrambeno-otadžbinskom ratu za odbranu Srpske.